Hiljade migranata su stizali u Njujork autobusima, za mnoge je to bilo vrlo opasno putovanje. Džungla je bila strašna, užasna. Djevojčica nam se skoro udavila u rijeci, ali hvala Bogu, sad smo ovdje. Motivacija mnogih od njih je nada u bolji život za njihovu djecu. Naš je san da pružimo bolju budućnost našoj djeci, osobito obrazovanje. U Venezueli se djeci ne pružaju mogućnosti za budućnost. Republikanski guverneri južnih država kažu da demokrati i federalna vlada čine jako malo da zaustave rekordni priliv migranata, te sada šalju hiljade potražilaca političkog azila tamo gdje su demokrate na vlasti, da bi skrenuli pažnju na ovaj problem. Mi nismo država koja daje utočište i bolje je da idete u jurisdikcije koje pružaju utočišta. Mi ćemo vam obezbijediti prevoz da odete tamo gdje bi vam bilo bolje. Bijela kuća optužuje republikance da zloupotrebljavaju migrantske porodice za vlastite političke ciljeve. Miješanje republikanskih guvernera u cijeli proces migranata i njihovo korištenje kao političkih pijuna, to je sramotno. Republikanski političari pokušavaju usred srediti nacionalnu pažnju na lokalni problem. Ovo je politički fudbal i smišljen je da osramoti demokrate. Istina je da je ovo nacionalni problem i resursi bi trebali dolaziti iz nacionalne kase u svaku oblast koja prima potražioce azila. 18.000 potražilaca azila koji su bili poslani u Njujork je preopteretilo gradski sistem smještaja, dok je kod građana odluka demokrata da budu domaćini migrantima izazvala različita mišljenja, pogotovo kada se radilo o smještanju u luksuzne hotele. Pa šta da radimo, ne možemo ih pustiti da umru na ulici. Sad su tu i sa time ćemo se nositi najbolje što znamo. To je definitivno politički korak da ljudi dolaze u zemlju sa ili bez dokumenata i koriste resurse kojih je i za Amerikance premalo. Ali da li ovo slanje migranata autobusima promijenilo mišljenja neodlučnih glasača? Za njih je najvjerovatnije važnije pitanje ekonomije i kriminala nego imigracije u samom procesu odlučivanja za koga će glasati. Kako god Amerikanci budu glasali na izborima, neće promijeniti polarizirani stranački pristup migraciji kao i sve većem prilivu migranata, te će ovo pitanje i dalje biti vrlo važno političko pitanje u zemlji.